Potencijali indijske ekonomije su enormni u odnosu na našu zemlju, a kako bi privukli poslovne ljude iz azijskog giganta da ulažu u naš region i povećaju obim razmene, čelni ljudi regionalne privredne komore organizovali su posjet u našem gradu njene ekscelencije ambasadora Republike Indije Nengče Luvum i atašea za privredu Kumara. Mi imamo sporazum sa komorom Pendžab Arijana i New Delhi i iz onog što smo mi vidjeli iz našeg uvida, sa našeg regiona imamo dvije firme koje izvoze u Indiju, a imamo 59 koje uvoze iz Indije. A sve to, kad se beremo, to je neđe oko 2 miliona. 2 miliona dolara. Znamo da je to izuzetno malo i za naš promet, a kamoli za promet sa Indijom. Shvatam da je ovaj region jedan od razvijenijih u Srbiji. Indija već godinama beleži ekonomski i društveni rast i upravo je cilj ove posete regionalnoj privrednoj komori da približi poslovne krugove kako bi se saradnja razvijala. Interes mora biti stvoren, ne javlja se samo od sebe. Indija je daleko, ekonomija je ogromna, ali ohrabruje to što u Vojvodini, u opštini Inđija, postoji već jedna velika investicija. Međutim, mora se dodatno raditi na privlačenju investitora. Sastanku su prisustvovali čelni ljudi grada, kao i predstavnici javnih preduzeća i preduzeća zainteresovanih za saradnju sa Indijom. Organizovana je i prezentacija kojom su istaknuti privredni kapaciteti Subotice i susednih opština, kao i veoma povoljan geografski položaj, što može biti od značaja za potencijalne indijske partnere. Indijska ekonomija vredna je trilion dolara, četvrta je u svetu po kupovnoj snazi i beležila je konstantan rast od 10% poslednjih decenija. I u uslovima krize Indija je zadržala rast ekonomije koji sad iznosi 6,5%, a poseban značaj pridaje se činjenici da većina investicija potiče iz domaćih izvora. Ogromno domaće tržište u Indiji karakteriše velika potražnja, ali i izvoz sa 15% učešća u bruto domaćem proizvodu ima značajnu ulogu. Poziciju Indije u svetskoj ekonomiji, posebno u G20, najbolje ilustruje primjer da je na posljednjem sastanku G20 u Meksiku ova zemlja obezbedila 10 milijardi dolara za kontrolisanje svetske ekonomske krize, odnosno spas eurozone. Slobodan Vojnović je rekao da obim prometa investicija može biti bolji, a da nam predstoji da napravimo presek nivoa saradnje i godinu dana pratimo stanje i potencijale da bi ušli u značajnije projekte. Njena ekscelencija Luvum istakla je da politički kontakti koje naše zemlje gaje decenijama moraju da se pretvore u ekonomske, a da su trgovinski odnosi na nižem nivou od mogućih, jer postoji samo jedna velika investicija i to u opštini Inđija. Ono što najviše opterećuje poslovanje indijskih privrednika jesu komplikovane procedure u vezi dobijanja vize, što se prvo mora rešiti kako bi se lakše ostvarili kontakti među poslovnim ljudima.